Ćao svima. Ćao svima. Šta radi, sine? Sedim. A na čemu sediš to? Na trotinetu. Trotinet? Ćemo da naučimo kako se piše trotinet? Da. Pojdi ovako. T, R, O, T, I, N, E, T. Trotinet. Je li to okej? Okay? Baci mi tako. Ćao svima, vidimo se sutra. Ćao svima, vidimo se sutra.